Istraživanje ima za cilj da doprinese preciznijem kreiranju mera podrške u oblasti zapošljavanja u narednom periodu. Razradom 4 specifične oblasti olakšaće se pojedincima i kompanijama uvid u stanje lokalne ekonomije kada je u pitanju stanje na tržištu rada. Planirane oblasti su ponuda i tražnja radne snage, ponuda formalnog i neformalnog obrazovanja, mere podrške Republike Srbije i grada Pirota u oblasti zapošljavanja i samozapošljavanje. Istraživanje je u cilju merenja efekata elemenata dualne nastave u okviru programa Učenje na radnom mestu, koji je realizovan protekle dve godine kao deo projekta Znanjem do posla. Mi pored dualne nastave koju sprovodimo, stalno istražujemo i pratimo i mere koje smo sproveli na projektu kao i mere drugih. Te smo ovih dana posvećeni izradi uzorka, odnosno metodologije za istraživanje koje želimo da sprovedemo, a bavi se stanju na tržištu rada u našoj lokalnoj sredini. Mi tu zapravo želimo da uočimo koliki je još uvek nesklad između ponude formalnog i neformalnog obrazovanja i onih kompetencija koje poslodavci zaista traže kroz nekih 4 specifičnih oblasti koje istražujemo. Istraživanje će trajati narednih 120 dana. Iz udruženja pozivaju sve pojedince i kompanije da pomognu sveobuhvatnom istraživanju potencijala ponude i tražnje za radnom snagom u lokalu. Mi smo pristupili izradi jedne ankete i izradi jednog intervjua. Što se tiče kompanije, mi sa njima imamo zaista dobru saradnju. One su učestvovali i dosadašnjim istraživanjima na način na koji će jednostavno sumirati svoje podatke koje imaju o tome šta koje vrste zanimanja su im bile potrebne, kojom dinamikom su ih zapošljavale, koji su uslovi za zapošljavanje, koji su uslovi za dalji rad i kakav je njihov plan nadalje. To ćemo raditi s kompanijama, a sa pojedincima ćemo imati nekoliko vrste uzoraka i zaposleni, nezaposleni, žene, muškarci, po godinama i tako dalje. Tako da, naravno, u različitim delovima grada, prigradskih naselja, seoskih sredina, kada sve to budemo, kako bih rekao, uokvirili, izaći ćemo sa nekim preciznim podacima kako mogu da učestvuju, ali definitivno mogu da dođu ovde u Bogojavljanskoj broj 3, da se jave telefonom i da naravno putem maila udruženje.osveženje kontaktiraju sa nama, a i mi ćemo iz baze korisnika koja je takođe nastala istraživanjem i našim korisnicima slati te upitnike. Po završetku obuka u oblasti obrade metala, Colić najavljuje i obuke za službenike u obezbeđenju, u koje će biti uključeno 10 mladih osoba. Colić dodaje da je projekat važan za mlade da dokvalifikacijama i prekvalifikacijama lakše dođu do posla.